Fudbalski klub Goči je zaštitni znak i simbol i Vrnjačke Banje i vrnjačkog sporta. Klub koji postoji 82 godine i naravno imao je i uspone, ali i padove. Pred početak ovog prvenstva mala kriza je bila u fudbalskom klubu Goč, pa su i pripreme kasnile, međutim, zahvaljujući pred svega odličnoj upravi, na čelu sa predsjednikom Radović Dušanom, kao i stručnom štabu sa Peđom Grozdanovićem, Goč je ponovo formirao jednu odličnu ekipu i mislim da je spreman ušao ovo prvenstvo. Prvo kolo, lepa pobjeda. Tako je bio jedan mali turbulentni period kada je u pitanju fudbalski klub Goč, ali ono što može da raduje sve ljubitelje sporta i fudbala u Vrnjačkoj Banji je da smo iz cele te situacije izašli jači. Uprava je formirana, ozbiljna, priključilo se tu veliki broj ljudi koji stvarno vole klub, koji imaju mogućnost da pomognu klubu. Posle dugo vremena Goč ima i sportskog direktora, to je čuveni Miša Bogojević, znači iznaći mu javnost kompletan upravni odbor, vidjet ćete da je to stvarno plejada ozbiljnih ljudi, ljudi koji vole sport, privrednika koji mogu da pomognu klub, i u završnim smo pregovorima i sa generalnim sponzorom, ali dok ne potpišem ugovor ne bih želeo da to bilo na koji način ugrožim. Tako da stvarno za relativno kratko vreme jednim efikasnim radom, naravno uz pomoć i opštine, predsednika opštine, fudbalski klub Goč je krenuo u novu sezonu sa izuzetno kvalitetnom ekipom. Sezona je otvorena sa važnom i teškom pobedom na strani protiv našeg komšijskog kluba, protiv Reala iz Podunovaca, jedna tvrda, prava, prvenstvena utakmica. Goč je pobedio 1-0 na terenu gde neće lako bilo ko doći do bodova. Ono što nas očekuje jeste u subotu u 16 časova prva utakmica na domaćem terenu protiv Polete Zratina, takođe Novajlije u zonskom takmičenju. Znači, stvarno, evo, pozivam sve ljubitelje sporta i ljude koji vole fudbalski klub Goč da dođu da pomognu ovom podmlađenom sastavu. Kažem, Goč nije preterivao sa dovođenjem igrača, ali ono stvarno što smo doveli, to je žargonski rečeno pun pogodak na tim pozicijama. Baza ekipe su Bančani, kažem, vidjet ćete na utakmici to. Kakva je saradnja sa fudbalskim klubom Vrnjačka Banja, možda to da kažem, jer Goč ima selekcije mlađe i juniorske i kadetske, čini se čak i pionirske. Pa, tu je na snazi ugovor o poslovnoj tehničkoj saradnji već par godina između fudbalskog kluba Vrnjačka Banja i fudbalskog kluba Goč. Stvarno, ta njihova škola fudbala koja za svoj cilj ima izbacivanje igrača kroz fudbalsku ekipu Goč je dala rezultata, i sada u ovom nekom periodu malo turbulentnom posle odlaska niz igrača mi smo izbacili tu našu neku omladinsku školu koja je ponikla iz fudbalskog kluba Vrnjačka Banja, i evo video sinoću da u Podunovcima utakmicu je rešio mladi Ilić koji ima svega 17 godina. Kažem, korak po korak, kao što smo bili i najavili, Goč postaje jedna ozbiljna ekipa i cilj svih nas jeste da ga vratimo tamo gde mu realno mesto i pripada, a to je Srpska liga. Dule, samo za kraj, da li su teren u stvari na našem čuvenom raju spreman, u kakvom je stanju? Teren je spreman za subotnju utakmicu, tu isto bih se zahvalio javnom komunalnom preduzeću Banjsko zelenilo koje nam dosta izlazi u susret oko uređenja terena. Naravno, evo ovo, još jednom iskoristio bih priliku da pozovem sve ljubitelje sporta, sve ljude koji vole fudbalski klub Goč, klub koji ima najveću tradiciju kako u Vrnjačkoj Banji, tako i široko kada je sport u pitanju, da dođu na raj i da podrže ekipu Goča.